Iako je u vrijeme knjaza Danila Crna Gora bila sekularna država, knjaz je nastavio da kontroliše život crkve. Crna Gora je proglašena knjaženom 1852. godine. Odlukom senata naznačeno je da se razdvaja politička državna od duhovne vlasti, da mitropolit ima ograničenu nadležnost u crkvenim poslovima i da ga imenuje crnogorska vlada, iz reda najuglednijih crnogorskih porodica. To ipak nije bilo tako u realnosti. Crna Gora nije imala mitropolita do 1858. godine, već je, slobodno mogu reći, knjaz Danilo bio stvarni patrijarh Crnogorske pravoslavne crkve, odnosno on je kao šef države, poglavar, apsolutno kontrolisao cjelokupni crkveni život. Znači, de facto i de jure, on je u svojoj vlasti koncentrisao pravo aktivnog izbora prvosvještenika, odnosno mitropolita. On je bio taj na koncu koji je i potvrđivao obavljeni čin hirotonije, on je bio taj koji je, znači, birao konkretnu ličnost po svom voluntarizmu ko će biti na čelo crkve. Knjaz Danilo nije prihvatio predlog Rusije da za mitropolita bude postavljen arhimandrit Nikodim Rajčević, koji mu je bio opozicija. Napravio je, kaže Jaržić, katastrofalan izbor da na čelo crkve postavi Nikanora Ivanovića, stranca rođenog u Drnišu, koji je kasnije uveo slavljanje kulta Svetoga Save. Ipak, knjaz Danilo je mnogo učinio za Crnogorsku pravoslavnu crkvu. Radio više za Crnogorsku crkvu nego svi crnogorski mitropoliti prije njega. Bio je vladar evropejskih shvatanja, govorio je da Crna Gora, ako želi ući u red evropskih država, mora i sama takva postati. Govorio je da se vladičanstvo ne slaže sa savremenim evropskim tokovima. On je čovjek koji je na međunarodnom planu zaista uradio sve da Crnogorska pravoslavna crkva dobije i formalnu i deklarativnu potvrdu svoje stvarne autokefalnosti. Danilo je, znači, uredio crkvu kao što je uredio senat, kao što je uredio vojsku, kao što je uredio sudstvo, i on je crkvu smatrao i crkvene velikodostojnike kao svoje činovnike i izvršioce njegove volje. On je bio taj koji je apsolutni bio gospodar i crkvene imovine. Znači, sva crkvena dobra u pogledu, znači, ostvarivanja prihoda od njihovog upravljanja i korištenja slivala su se u državnu kasu. Danilo je za ono vrijeme nepojmljivo mnogo uradio za crkvu, ali i nešto za šta sa današnje distance ima objektivnu odgovornost. Prečutna saglasnost, ili jer nema dokumenta o njegovoj direktnoj saglasnosti za taj čin, a to je 1856. godina, da tadašnji arhimandrit Cetinskog manastira, kasni mitropolit Nikanor Ivanović, pod uticajem Karlovačke mitropolije, uvodi svetosavski kult kao školski nadzornik. I nije samo Nikanor Ivanović bio školski nadzornik, reći ću vam činjenicu da je u najdelikatnijim političkim situacijama Nikanor Ivanović bio lični sekretar knjaza Danila, a bio je zvanično i sekretar Crnogorskog senata. A na taj položaj je proguran dominantno vrlo uticajnoj knjiginji Darinki, koja je na Danila imala uticaj. I što se desilo? Desilo se 1856. da se uvede svetosavski kult, a moramo konstatovati činjenicu da niko od Balšića, niko od Crnojevića, niko u periodu sazivanja prvog opšte crnogorskog zbora 1500. godine na Cetinju, koje pišu i mletački hroničari, preoshodno Marijan Sanudo i drugi, do 1856. godine ni od Petrovića, ni od guvernadura Radonjića, ni od guvernadura Vukotića, znači ni od svih onih koji su vodili politiku Crne Gore, nije pomenuo Svetog Savu Nemanjića. Predavanje su organizovali Narodna biblioteka Radoslav Ljumović i Danu u okviru ciklusa Crna Gora od Iskona.